Na jezeru Ćelije sprovode se javni radovi na prikupljanju otpada. Radovi traju ukupno 2 mjeseca, a započeti su 4. septembra. Na ovim javnim radovima angažovano je 20 nekvalifikovanih radnika, jedan organizator radova i jedan administrativni radnik. Do sada je prikupljeno 2600 džakova sa otpadom, 1600 džakova sa PET ambalažom koje će se reciklirati, a ostalo će u čvrsti otpad kamionom biti odnešeno na gradsku deponiju u Sranju. Akcija ovog tipa sprovodi se svake godine, počev od 2009. 2013. godine iz gradskog budžeta za ovu namenu izdvojeno je oko 2 miliona dinara. Javno komunalno preduzeće Vodovod sufinansira u jednom delu oko zaštitne opreme za 22 lica koliko su angažovana na sprovođenju istih. Angažovali smo također u sklopu ovih javnih radova i čamac kako bismo mogli da očistimo i površinu koja se nalazi pod vodom, odnosno samo jezero. Čišćenje je obavljeno i od Zlatarskog basena do ulaska u jezero i do same akumulacije, lokacije koje su danas obišli direktor javnokomunalnog preduzeća Vodovod Kruševac Milutin Tasić i gradonačelnik Kruševca Bratislav Gašić, koji je ovom prilikom rekao da je zadovoljan radom ljudi koji su angažovani u ovim javnim radovima. Sa učinkom ovih ljudi koji su angažovani od strane javnog preduzeća Vodovod u javnim radovima ova 2 mjeseca, sigurno da jesam, ali nisam zadovoljan sa onim da mi Kruševljani ne znamo čuvamo svoju životnu sredinu i pogledajte da dnevno preko 100 vreća se iznese plastičnih flaša, otpada raznoraznog iz jezera, odakle opet mi Kruševljani pijemo vodu. Ovim ljudima sigurno da znači, njih 22 je angažovano ovde, znači im svaki dinar jer su nezaposleni, znači gradu da eto očistimo taj naš životni prostor, znači vodovodu da mu pomognemo na neki način, ne može dodatno da angažuje drugu radnu snagu niti da odvoji jer i oni rade jako puno po gradu, tako da eto sve u svemu jeste to dobro. Žao mi je što traje samo 2 mjeseca, ali Bože zdravlje, sljedeće godine ćemo to relativno i više i bolje da uradimo i sigurno da ćemo da bacimo akcenat sljedeće godine s javnim radovima na reku Rasinu, da kompletan vodotok reke Rasine očistimo odavde, odakle i kreće, posle brane pa do skroz dole do ulaska u Moravu. Ove godine prikupljeno je oko 100 džakova otpada dnevno koji su se na kraju dana prevozili do gradske deponije u Sranju. Radovi ovog tipa sprovode se već 5. godinu za redom. Pa vidite, 2009. neki podatak je oko 11.000, pa 2010. 8.800, pa onda 2011. nešto manje 6.600, ali to ne znači da se to baš tako smanjuje. To zavisi od toga koliko se baci, koliko se šta uradi. A baca se mnogo, koliko donese Rasina i njene pritoke. To ljudi rade, ljudi bacaju, ništa voda ne može donese što čovjek nije bacio. Koordinator akcije Branko Đokić naglašava da je 2009. prikupljeno najviše otpada, ne zato što je više ljudi bacalo nepotrebno, već zato što jezero nije čišćeno godinama unazad. Javni radovi na čišćenju jezera Ćelije sprovode se do 4. novembra.